Poštovani gledatelji, dobroveče, dobrodošli u novo izdanje emisije U fokusu. Na kolegiju gradonačelnika Tuzle utvrđen je nacrt budžeta za 2024. godinu. On će iznositi oko 82 miliona maraka, u što je utvrđeno i planirano kreditno zaduženje od 11 miliona maraka. O tome, ali i o drugim aktuelnim projektima i aktuelnostima koje se tiču Tuzle, u večerašnjem fokusu razgovaramo sa gradonačelnikom Zijadom Lugavićem. Gospodine Lugaviću, dobroveče i dobrodošli u fokus. Dobroveče vama i svim vašim gledateljima. Gospodine Lugaviću, evo, na samom početku kazao sam da je nacrtom budžeta za narednu godinu utvrđen iznos od 82 miliona maraka. Na što će biti utvrđena, odnosno potrošena sredstva, koji su projekti u pitanju? Dakle, tačno, budžet grada Tuzle za 2024. godinu je prošao kolegij gradonačelnika, čime smo utvrdili prijedlog i poslali ga u dalju proceduru prema gradskom vijeću na razmatranje i usvajanje u iznosu od 82.692.597,47 konvertibilnih maraka. U okviru ovog budžeta su uključena i planirana kreditna sredstva u iznosu od 11.100.000 konvertibilnih maraka. Moram da kažem da je budžet koncipiran na ovakav način investicijski, kapitalni, socijalni i razvojni. Dakle, ima sve one komponente koje jedan budžet treba da ima. Kada kažemo investicijski i kapitalni, veoma je bitno da istaknemo da je u okvir ovih sredstava 38.963.654 konvertibilne marke ili 47,12% budžeta planirano za izgradnju i proširenje komunalne infrastrukture. U okviru, recimo, ove komponente gradit ćemo minimalno 62 putna pravca, radit ćemo sanaciju, izgradnju i rekonstrukciju putnih pravaca. Širit ćemo vodovodnu mrežu, radit ćemo na projektima proširenja javne rasvjete, pogotovo LED rasvjete i mnogim drugim projektima. Recimo, na stadionu ćemo raditi ugradnju plastične trave na velikom terenu, koji će dobiti ponovo licencu za igranje utakmica na pomoćnom terenu i pomaknut ćemo potporni zid koji je blizu zadnjeg gola, dakle da stvorimo još bezbjednije uslove na toj lokaciji. Radimo i na sanaciji mostova, posebno mosta Kipova i Plavog mosta, za koje su građanke i građani grada Tuzle veoma vezani. Napravit ćemo jednu finu priču na mostu Kipova i vratiti ga građankama i građanama i svim turistima koji dolaze u grad Tuzlu. Dakle, u okviru komunalne infrastrukture radit ćemo veoma veliki broj projekata. Tu je još jedan kapitalni projekat, raskrsnica kod soda Sodale na Slatini, gdje ćemo raditi dodatni kružni tok i na takav način unaprijediti kvalitet saobraćaja, ubrzati protok saobraćaja na sjevernoj saobraćajnici i samim time uticati i na poboljšanje i unapređenje ekoloških standarda i emisije, smanjiti emisiju SO2 u zrak. Sljedeća oblast koja je poprilično zastupljena jeste socijalna zaštita sa 2.888.000 konvertibilnih maraka u budžetu, čime ovaj budžet se čini i socijalnim. Zatim oblast kulture i oblast sporta zajedno učestvuju sa skoro 4.750.000 konvertibilnih maraka, ekonomski razvoj sa negdje 742.000 konvertibilnih maraka, gdje smo povećali iznos za siguran start, dakle za novo registrovane kompanije koje djeluju na području grada Tuzle za 80.000, obzirom da smo ove godine imali rekordan broj prijavljenih, koji je dosta veći u odnosu na prošlu godinu i gdje ovaj projekat daje prave efekte i prave benefite, obzirom da je kao takav prepoznat od poduzetnika i privrednika koji su registrovali svoju djelatnost u prvoj i drugoj godini rada na području grada Tuzle, gdje oni vide grad Tuzlu kao jednog kvalitetnog partnera koji ih podržava u prve dvije godine rada, koji su nekako najizvjesnije, i pokušavamo na takav način da im pomognemo da prevaziđu taj neizvjesni period, jer treća, četvrta, peta i dalje godine rada su godine kada su oni već stasali, kada su oni već stabilni i kada oni mogu sami da nastave dalje.
Tu je i socijalna i zdravstvena zaštita, osnaživanje žena i osoba sa invaliditetom i drugi socijalni projekti koji su otprilike zastupljeni sa 1 milion konvertibilnih maraka. Kroz javnu raspravu u okviru budžeta smo došli do novih informacija kome je stvarno još potrebna da se uradi podrška i pomoć, tako da smo ove godine u budžet grada Tuzle uvrstili i organizaciju Udruženje građana Koraci Nade, dakle koja je izgubila svoga generalnog sponzora, a radi se o ranjivim kategorijama stanovništva, radi se o osobama sa invaliditetom i tu smo poslušali veliki broj građana također koji su predložili da se ova organizacija uvrsti upravo u budžet grada Tuzla. Htio pitati, budući da je nacrt budžeta prošao javnu raspravu, da li je osim toga bilo još nekih prijedloga šta se treba uvrstiti u budžet i naravno od građana, od nevladnih organizacija i da li je to usvojeno? Da. Vidite, mi smo pomno poslušali i pregledali javnu raspravu koja je urađena sa građankama i građanima grada Tuzle, nevladinim organizacijama i udruženjima građana, privrednicima grada Tuzle, javnim ustanovama, javnim preduzećima i svim onim akterima koji žive, rade ili djeluju na bilo koji drugi način na području grada Tuzle. Razgovarali smo i sa vijećnicama i vijećnicima gradskog vijeća Tuzla i poslušali smo i njihove prijedloge koji su iznijeli kada smo predstavili nacrt budžeta grada Tuzle i uvrstili smo veliki broj njihovih prijedloga u budžet. Dakle, sve ono što je bilo dobro uvrstili smo u budžet. Zbog čega smo uzeli kreditna sredstva? Pa iz razloga što smo vidjeli kroz javnu raspravu da stvarno imamo puno infrastrukturnih projekata koji su veoma bitni za naše građanke i građane i koje je potrebno da se realizuju na području grada Tuzle, koji iziskuju dodatna sredstva koja mi nismo imali u budžetu u odnosu na priliv, odnosno prihod koji nam je bio planiran za 2024. godinu i kako bismo napravili da ovaj budžet bude kapitalni razvoj investicijski i u pravom smislu riječi budžet građanki i građana grada Tuzle predložili smo, odnosno gradskom vijeću, da se kreditno zadužimo u iznosu od 11 miliona i 100 hiljada konvertibilnih maraka da bi uradili što veći broj ovih infrastrukturnih projekata, jer želimo da budemo blizu našim građanima, želimo da uradimo sve ono što je u našoj moći, što je u skladu sa zakonskim propisima i podzakonskim propisima i da napravimo još bolji, još kvalitetniji ambijent života na području grada Tuzle. Dakle, uvažili smo veliki, veliki broj primjedbi građana i uvrstili smo to u budžet grada Tuzle za 2024. godinu. Prethodni period pokazuje da je u gradskoj upravi radno. Nedavno je boravila delegacija Vlade Federacije Bosne i Hercegovine kod vas u posjeti. Razgovarali ste o poboljšanju infrastrukture i turizma. Hoćemo li podsjetiti šta je sve bilo na tom sastanku? Mi već dugi niz mjeseci radimo na izradi projektne dokumentacije koja je vezana za kapitalne projekte koji treba da se realizuju na području grada Tuzle, a koji će stvoriti dalje pretpostavke za ekonomski, društveni, kulturni, socijalni i svaki drugi razvoj grada Tuzle. U tom kontekstu smo u više navrata razgovarali i sa predstavnicima i premijerom Vlade Federacije po pitanju ovih projekata i došli smo na jedno plodno tlo, došli smo na jedno razumijevanje od strane premijera i od strane nadležnih ministara u Vladi Federacije Bosne i Hercegovine za ovim kapitalnim i za građanke i građane grada Tuzle značajnim infrastrukturnim projektima i u tom kontekstu smo konkretno razgovarali za podršku Vlade Federacije u realizaciji projekta magistralnog vrelovoda, dakle kojim ćemo obezbijediti dodatne kapacitete za priključenje individualnih stambenih objekata na području grada Tuzle i smanjiti aerozagađenje dakle koji trenutno imamo iz individualnih stambenih objekata i stvoriti kvalitetnije uslove za život i rad na području grada Tuzle, ali i širenje dalje i izgradnju daljih kolektivnih stambenih i stambeno-poslovnih objekata. Tu smo došli do jednog velikog razumijevanja od nadležnog ministarstva i uvaženog premijera, a isto tako i od nadležnog ministra i ministarstva u Ministarstvu za poljoprivredu i vodoprivredu Vlade Federacije, obzirom da smo napravili tu jedan projekat proširenja
vodovodne mreže na visinske zone Doknjate, Time, Brešaka, Gornje, Donje, Lipnice, Dragunje, dakle da dođemo i do tih područja sa gradskom vodom. Napravili smo projekte, aplicirali smo gore, predstavili smo ih i dobili smo podršku recimo i za taj projekat. Puno je projekata u oblasti turizma. Imamo još projekata komunalne infrastrukture koje smo predstavili nadležnim ministarstvima u vladi Federacije Bosne i Hercegovine, a sve vizavid zahtjeva i potreba građanki i građana grada Tuzle, privrednih subjekata i nevladnih organizacija na području grada Tuzle. Osim delegacije vlade Federacije, kod vas je boravila i delegacija vlade Tuzlanskog kantona na čelu sa premijerom Irfanom Halilagićem. Otvoren je veliki broj pitanja s obje strane. Kazano je da je, bez obzira što dolazite iz dvije različite političke partije, radit ćete u cilju boljeg razvoja lokalne zajednice i, naravno, ono što je najvažnije, u cilju boljeg života za građane. Dakle, ovaj sastanak je pokazao kada imamo zajednički interes, a zajednički interes i vlade Tuzlanskog kantona i gradske uprave grada Tuzle jesu građanke i građani i njihove potrebe i njihovi zahtjevi, da ne postoje prepreke da nađemo zajedničko rješenje. U tom kontekstu smo razgovarali i o boljoj i kvalitetnijoj podršci sredstava nadležnih ministarstava grada, nadležnih ministarstava vlade kantona Tuzle, Tuzlanskog kantona, dakle za projekte koji treba da se realizuju na području grada Tuzle. Zatim smo razgovarali o daljoj izgradnji kampusa univerziteta u Tuzli i razgovarali smo i o tome šta uraditi sa zgradama fakulteta koji će ostati prazni kada se ti fakulteti premjeste u kampus. Naša ideja je da te fakultete pretvorimo u najsavremenije tehnološke parkove, hubove za nove tehnologije i mlade kojim ćemo omogućiti, dakle, dalji razvoj njihovih vještina i rad iz njihovog rodnog grada, rad freelancera, rad malih obrtnika. Dakle, to su idealni uslovi za brzi i kvalitetni razvoj obrtništva i sektora poduzetništva, tradicionalnih zanata, novih tehnologija. Tako da mi je veoma drago što smo dobili tu informaciju da će vlada kantona u budućem periodu i u idućoj godini ulagati, investirati u izgradnju, dakle, objekata u koji će se preseliti određeni broj fakulteta u prvoj fazi, a da ćemo mi moći koristiti te zgrade za prethodno navedene namjene, što još jednom podržava činjenicu i opredjeljenje grada Tuzle da su mladi budućnost, da su mladi perspektiva i da ćemo na ovakav način graditi još bolje uslove za ostanak mladih ovdje, za razvijanje njihovih vještina i za rad mladih u okviru novih tehnologija za najbolje i najsavremenije svjetske kompanije, ali iz udobnosti svoga doma, iz udobnosti svoga grada i zajedno sa svojim prijateljima. Boravili ste nedavno izvan Bosne i Hercegovine, u Njemačkoj i Austriji, ako se ne varam. Bili ste na sastancima. Koji je povod bio? Povod su bili infrastrukturni projekti. Dakle, opredjeljenje mog tima i mene jeste da mi moramo tragati za novim izvorima finansijskih sredstava. Mi smo vidjeli šansu u Njemačkoj, u Bundestagu, u njihovim nadležnim federalnim ministarstvima da predstavimo naše ključne projekte i naišli smo na veoma plodno tlo. Razgovarali smo sa šefcom odjeljenja u federalnom ministarstvu Njemačke, predstavili smo joj naše kapitalne infrastrukturne projekte, a koji su korespondirali sa njihovom vizijom podrške našoj državi i sa vizijom ugovora koji oni treba da potpišu iduće godine sa vladom, odnosno sa ministarstvom državnim, po pitanju razvoja ovih projekata. I siguran sam da nakon potpisivanja tog ugovora sa vijećem ministara, da ćemo moći aplicirati za dodatna sredstva kako bismo brže implementirali ključne infrastrukturne projekte na području grada Tuzle. I tu smo također potencirali i na što većoj upotrebi obnovljivih izvora energije kao budućnosti, dakle, u energetskom sektoru grada Tuzle, Tuzlanskog kantona i čitave Bosne i Hercegovine, a posebno kada govorimo o pravednoj tranziciji.
Evo, budući da je već zima došla, počelo je loženje u individualnim stambenim objektima, puno se priča o zagađenosti zraka. Vidimo da u posljednje vrijeme grad Tuzla, ali i kanton rade na energetskoj efikasnosti, za što su građani Tuzle, ali evo i kantona, veoma zainteresovani. Od 2019. godine grad Tuzla je bio preteča u projektima energetske efikasnosti. Prvi smo počeli u Bosni i Hercegovini realizovati sufinansiranje projekata energetske efikasnosti kroz 4 linije. Prva je utopljavanje energetski neefikasnih objekata, druga je sufinansiranje nabavke ugradnje toplotnih pumpi, treća mjera je bila sufinansiranje priključenja na sistem centralnog daljinskog grijanja i četvrta linija je bila sufinansiranje kupovine peći na pelet. Na ovakav način je u ove protekle 4 godine ukinuto oko 1000 ložišta koja su koristila ugalj kao energent u individualnim stambenim objektima, dakle u kućama. Napravili smo ogroman iskorak. Evo ove godine smo izdvojili 1.300.000 konvertibilnih maraka i podržali smo oko 215 domaćinstava kroz ove 4 mjere. Za iduću godinu smo planirali još veća sredstva, a planiramo i proširenje linija podrške vjerovatno 2025. godine, obzirom da se stvorili preduslovi, a to je usvajanje seta zakona o obnovljivim izvorima energije na federalnom nivou, ćemo početi sufinansirati i ugradnju sunčanih solarnih panela za proizvodnju struje u individualnim stambenim objektima koji imaju ugrađenu toplotnu pumpu i na takav način biti partneri da jedan stambeni objekat postane samoodrživ, neovisan o energetskom sektoru. I ako taj stambeni objekat, recimo, ima svoj bunar, ima svoju vodu, on ne zavisi ni od čega, dakle, može sam da opstane i da se dalje, dakle, razvija u tom smislu. Također smo ove godine prvi u Bosni i Hercegovini uveli podršku siromašnim kategorijama stanovništva kroz projekat podrške energetskom siromaštvu. Također imali smo određeni broj prijava gdje sufinansiramo do 90% troškova priključenja na ove 4 mjere. I veoma nam je drago, dakle, da smo ponovo prvi grad u Bosni i Hercegovini koji dokazuje i pokazuje da smo socijalno osjetljivi, da nikoga ne smijemo ostaviti da bude zaboravljen u okviru ove energetske tranzicije. I prepušten sam sebi. Da. Evo, Gradsko vijeće je podržalo osnivanje javne ustanove Tuzlanska razvojna agencija TRAG na vaš prijedlog. Radi se o razvojnoj agenciji čiji će rad biti usmjeren prema projektima za razvoj grada. Šta očekujete od te agencije? Očekujem puno. Hvala. Mi će se ona konkretno baviti? Hvala gradskim vijećnicama i vijećnicima što su prepoznali osnivanje ove regionalne, odnosno naše Tuzlanske razvojne agencije, koja će se konkretno baviti apliciranjem na međunarodna sredstva, apliciranjem na sredstva iz fondova Evropske unije, apliciranjem na sredstva viših nivoa vlasti i na takav način obezbijediti bolje punjenje budžeta grada Tuzle, osim ovih stalnih prihoda koje mi imamo. Mi se moramo krenuti drugim izvorima finansiranja. Na ovakav način ćemo sigurno realizovati veliki broj, odnosno veći broj projekata, realizovat ćemo veći broj aktivnosti. Ova razvojna agencija će biti podrška i realnom sektoru. Oni će raditi i za njih aplikacije prema fondovima Evropske unije, naravno na komercijalnoj osnovi. Ili će pregledati već gotove aplikacije koje je ta preduzeća napravili koliko nemaju dovoljno kompetencija za izradu takvog projekta da provjere da li je taj projekat urađen u skladu sa standardima koji su propisani za izradu tih projekata. Dakle, to će biti još jedna nova linija koju do sada privrednici nisu mogli da dobiju. Dakle, support ćemo biti i realnom sektoru. Promovisat će sve one potencijale grada Tuzle prema potencijalnim investitorima, kako domaćim, tako i inostranim. Bavit će se prikupljanjem svih podataka koji su potrebni za izradu strategija, za donošenje strateških odluka. Radit će i bit će nosioci izrade buduće strategije razvoja grada Tuzle. Dakle, veliki je i obiman posao koji stoji pred njima i u tom kontekstu će tu raditi najbolji stručnjaci u toj oblasti. Jer samo na takav način će oni moći
kvalitetno odgovoriti svim zadacima i svim, siguran sam, izazovima koji će biti pred njima. Evo, budući da nam ponestaje već vremena, bliži se kraj emisije, ne mogu da ne pitam, Tuzla je postala prva lokalna zajednica u Tuzlanskom kantonu koja ukida prilaganje CIPS-a na javne pozive gradske uprave. Ovo će, vjerujemo, olakšati građanima prijavu na brojne javne pozive. Kada očekujete implementaciju ovoga? Odmah početkom naredne godine. Dakle, već sam dao nalog svojim kolegicama i kolegama da se naši pravilnici u kojim se traži dostava CIPS-a od strane građanki i građana prilikom apliciranja po tim pravilnicima, da se ukine ta odredba i da se CIPS pribavlja po službenoj dužnosti. Dobili smo obećanje direktora IDE da će nam omogućiti pristup, dakle, CIPS-u i idejnim bazama podataka i omogućiti nam, dakle, provjeru po službenoj dužnosti. Na ovakav način ćemo bar malo umanjiti broj dokumenata koji naši građanke i građani treba da dostavljaju prilikom apliciranja i preuzet ćemo na sebe taj dio odgovornosti, a siguran sam u budućem periodu da ćemo, ukoliko god budemo mogli, ugraditi informacionih tehnologija u kvalitet rada javne uprave, a sve s ciljem omogućavanja kvalitetnijeg, lakšeg i jednostavnijeg pristupa uslugama javne uprave, da ćemo raditi, jer građani moraju da budu zadovoljni našom uslugom i u kontinuitetu ćemo raditi da kvalitet usluge javne uprave dižemo na jedan viši nivo. Ukratko da nam kažete kako ocjenjujete rad u 2023. godini kada je u pitanju gradska uprava? Ja bih ostavio tu ocjenu građankama i građanima grada Tuzle. Oni najbolje znaju. Da. Dobro. I evo, razgovor ćemo završiti lijepim stvarima. U petak počinje manifestacija Zima u Tuzli. Brojne aktivnosti planirane. Tuzla će biti jedan od gradova koji će ući u novu godinu bez vatrometa. Da. Ove godine smo planirali veliki dio aktivnosti u okviru Zime u Tuzli. Svake sedmice, četvrtak, petak, subota, nedjelja ćemo imati koncertne aktivnosti na našem Trgu Slobode. Očekujemo veliki broj gostiju, ne samo iz Bosne i Hercegovine, nego iz čitave regije, i po dosadašnjem odzivu, po dosadašnjim komentarima, siguran sam da će Tuzla biti centar regije, ne samo sjeveroistočne Bosne, nego i daleko izvan granica Bosne i Hercegovine. Prošle godine, nakon dočeka nove godine, smo odmah u januaru donijeli odluku da nećemo raditi vatromet ove godine, iz više razloga, a što je opet u korespondenciji i sa zahtjevima i sa viđenjem većine građanki i građana grada Tuzle. Mi smo tu još jednom i na ovakav način dokazali da smo u fokusu rada građanki i građana i da su nam oni u centru naše pažnje. Gospodine Lugaviću, hvala vam puno za gostovanje u emisiji U fokusu. Hvala vam. A hvala i vama, poštovani gledatelji. Ovo je bilo još jedno izdanje emisije U fokusu. Gost večeras bio gradonačelnik Tuzle, Zijad Lugavić.